To mogu samo Rusi, makar tako tvrdi zapadna elita. U Ujedinjenim nacijama pometnja, ali opet zbog Rusije. UN traže da Ruska federacija hitno prestane ometati satelite Evropske unije. Tvrde da napadi dolaze iz Kaljingradske oblasti. U međuvremenu se oglasila i Moskva, pa da vidimo šta se tačno dešava. Dakle, pre nekoliko sedmica Francuska, Holandija, Švedska su kontaktirale Ujedinjene nacije, zahtevajući hitnu reviziju Rusije. Ove države žalile su se Radio Regulatornom komitetu Međunarodne unije za telekomunikacije, skraćeno struktura UN-a, da Ruska federacija sistematski ometa satelite zemalja EU iz Kaljingrada. Rusija mora odmah prekinuti sve namerne radnje usmerene na izazivanje štetnih ometanja. Rezultati su zasnovani na geolociranju signala poremećaja, to su alarmantni signali za globalnu zajednicu. Evropske satelitske kompanije bile su podložne mjesecima, ako ne i godinama, ruskih radiofrekvencijskih smetnji, što je dovelo do prekida u emitovanju i u najmanje dva slučaja namerne zamjene sadržaja za evropske gledaoce, a ovo se navodi u izvještaju odbora Međunarodne unije za telekomunikacije. Možda deluje malo i smiješno, ali sada, na jednostavan način, prema strukturi UN-a, Ruska federacija ne samo da je ometala signale, satelitske i konvencionalne, prekidajući rad radiostanica i televizija, već je uključila i svoje emisije evropskim gledaocima. Dakle, Rusija koristi Kaljingrad, svoju enklavu koja se graniči sa Poljskom i Litvanijom, kao jednu od svojih baza za ometanje satelitskih sistema Evropske unije, navodi agencija UN-a koja nadgleda komunikacijsku tehnologiju. A onda se dogodila još smješnija priča. Ova struktura UN-a se direktno žalila Rusiji i tražila je objašnjenje od Moskve. Rusi su pogledali ovaj izvještaj i ništa nisu odgovorili, samo su se nacerili. Ali to nije sve, prijatelji. Tada izašao Dmitrij Sergejević Peskov, a na pitanje kada će Rusija zaustaviti ovu sramotu, odgovorio je da ništa ne zna, da ništa nije video i da uopšte ne razume u čemu je problem, odnosno evropska konstelacija orbitalnih satelita dolazi pod uticaj neke neviđene sile. Evropljani su okrenuti ruskom emitovanju, ali mi toga nismo svesni. Dragi prijatelji, samo da podsjetim da je pre 15 dana ruska mornarica poslala srednji izviđački brod pod nazivom Vasilij Tatiščev iz projekta 864 ka obalama Nemačke. Brod je isplovio iz Kaljingrada i prošao duž severne obale Nemačke, a tada je se nalazio u neutralnim vodama Baltičkog mora između Kila i ostrva Ferman. Tokom puta brod su pratili patrolni čamac Kraljevske mornarice Danske i policijski brod Savezne Republike Nemačke. Uprkos prisustvu nisu se mešali jer brod nije ulazio u teritorijalne vode tih zemalja. Prema izveštajima, Vasilij Tatiščev je pratio godišnje NATO vežbe pod nazivom Baltops. Razlog zašto se brod trenutno nalazi između Kila i Femarna nije poznat. Rusija posjeduje tehnologije koje omogućavaju prisluškivanje telefonskih signala i ometanje komunikacija i GPS navigacije, kako sam rekao. Sever Nemačke je već imao tada problema sa navigacijom zbog sličnih kvarova. Ministarstvo odbrane Nemačke tada je izjavilo za televiziju NDR da su ovi kvarovi verovatno ruske prirode i zasnovani na smetnjama u elektromagnetnom spektru koje dolaze iz Kaljingradske oblasti. Očekuje se da će se tenzije na Baltiku tek rasti. NATO ne odustaje od namere da ograniči ruski pristup Arktiku, što Rusiju primorava da poveća svoju flotu i avijaciju. Iako je Rusija kompetentna u izgradnji flote, zaostaju broju aviona.
Ovaj nedostatak delimično kompenzuje efikasna protivvazdušna odbrana, ali problem ostaje. Sukob u Ukrajini također utječe na brojnost ruske avijacije usled gubitka i prirodne eksploatacije. Rusija ima zadatak da aktivno gradi i oprema svoju vojnu flotu i avijaciju. Borbeno iskustvo ruskih pilota i strategija izviđanja. Nebo nad Baltikom je izuzetno komplikovano i konfliktno područje, što potvrđuju piloti. Međutim, ruski piloti trenutno stiču borbeno iskustvo brže i obimnije nego njihove kolege NATO, koji uglavnom učestvuju u vežbama. Čak i ako je ruski brod se približavao obalama zapadne Europe, to je deo strategije izviđanja. Rusija posmatra NATO reakcije, manevre i izveštaje. Ovi koraci su priprema za buduće akcije, ali ne sada. Ruski udar se očekuje kasnije, kada dođe vreme.